Novo Srce jedina je nada 30-godišnjem Slobodanu Kovačeviću. Razbolio se krajem prošle godine od kada traje agonija. Liječenje je počelo u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, a nastavljeno u Beogradu. Liječio se od embolije pluća i od upale pluća. Tu su doktor primijetili da taj oporavak ne ide baš kako treba, da jednostavno kardiološki pregledi su ustanovili da srce ima taj neki vid zatajenja, da ne radi kako treba, i krajnja dijagnoza je zatajenje srca. Slobodana lijekovi održavaju životu. Liječenje i transplantacija srca koštaju između 350 i 400 hiljada evra, zbog čega je pokrenuta velika humanitarna akcija. Problem je donor, jer srce je organ koji zahtjeva veliko poklapanje. Bitno je da ostanem ja stabilan, da ostane stanje ovako kako jeste, znači, jer ipak srce radi na 15%. Nama je svaki dan, kako bi vam rekao, novi dan i jednostavno olakšanje, jer na 15% ti jednostavno ne znaš kad se probudiš šta će da bude. Ovaj sportista, muzičar i radnik u ugostiteljstvu poručuje da je izabrao život i da borbu nastavlja. Pozivom na humanitarni broj 1433 pomozite Slobodanu da preživi.